store ved denne kvalifikationsturnering. Og det er så fortjent, som noget kan være. Endelig et kvalificeret indlæg fra Bessie der herude. Og den ligger altså lige i fusen på ham. Og så hætter han godt. Og hvad der derude efter målmanden? Barbares. Og 2-0. Det er et meget, meget mærkeligt. Baljić, otvara se Barbarez, vidio je to Baljić, evo Barbareza, velika prilika za Bosnu i Hercegovinu i gol! 1-0 za Bosnu i Hercegovinu na Parken stadionu. Kakav gol Sergeja Barbareza, Bosna i Hercegovina vodi na Parkenu. Kakvo oduševljenje navijača na južnoj tribini stadiona u Kopenhagenu. Jednostavna akcija iz dva poteza. Rijetko ovo kada promaši Sergej Barbarez. Eto, bojali su ga Zedanci pred ovaj susret. Sada ga će se bojati još više. Sergej Barbarez postigao je... Brgović, vrlo lijepo. Berberović. Odlična lopta Sergeja Barbareza, Berberović. Vešlija. Dobar centar, šut prilike, 2-0! 2-0! Elvir Baljić je strelac! Kakva igra! Nevjerovatno! Ovo zaista niko nije mogao očekivati na stadionu Parken. Sve se sada poklopilo za našu reprezentaciju, pa to se nije dogodilo, mislim, od kada igra naša reprezentacija u evropskim i svjetskim natjecanjima. Ovo je sada fantastičan rezultat, 2-0. Bešlija je asistirao, a Baljić sada pogodio. Tako se igra, vrlo jednostavno. Rekao sam da Danci imaju izuzetno sporu odbranu. I sada 2-0 za našu selekciju. Bravo Groviću, uzao mu tu loptu. Barbarez. Evo prilike, Barbarez. Evo šanse, gol! Barbarez je šutirao, pogledajte majstora, Barbarez je šutirao, a Zlatan Bajramović pogodio. Bosna i Hercegovina 4 minute prije kraja vodi sa 1-0. Nismo sunce što se sjaji. Which they achieved, although made it pretty hard for themselves. Only one goal hit, 36 minutes gone. And it was a goal made in the Bundesliga, Hrgovic's corner. And Sergej Barbarez of Hamburg headed it home. Bosnia now have leapfrogged over Norway.